U sali kulturno-obrazovnog centra Šid izveden je program povodom 250 godina od rođenja velikog nemačkog kompozitora Ludviga van Beethovena. Program je pripremio nemački kulturni centar Šila i Šida, a prisutne je pozdravila predsjednik Dragana Santoč. Koncert je organizovan povodom 250 godina od rođenja Ludviga van Beethovena. Koncert se organizuje u saradnji sa muzičkom školom Fili Fišić u Šidu i također uz podršku opštine Šid i kulturno-obrazovnog centra u Šidu. Bitan je značajan zato što je Beethoven jedan od najznačajnijih kompozitora u svetskoj istoriji i drago nam je da i mi možemo da obeležimo jedan takav jubilej u ovoj našoj sredini ovdje. Učenici su pripremili uglavnom dela Beethovena, bit će i dela još nekih ostalih kompozitora, kao što je Mozart, jedan koji je bio idol na kojeg se Beethoven ugledao, i još par kompozicija, još nekih kompozitora. Program su izveli učenici osnovne muzičke škole Filip Višnjić iz Šida, a započet je sa Odom radosti od Beethovena, koji je napisao pesnik Friedrich Schiller. Izvedeni program je imao i edukativni karakter da se javnosti predstavi stvaralaštvo ova dva nemačka umetnika.